Pretpostavke su da u Republici Srpskoj ima od 1.500 do 2.000 oboljelih od multipla skleroze, rekao je predsjednik Saveza oboljelih od multipla skleroze Republike Srpske Milan Stjepanović. Savez oboljelih od multipla skleroze je registrovan prije 3 godine. Ovo je treća redovna skupština. Shvatili smo da moramo imati krovnu organizaciju, da koordiniše rad regionalnih udruženja i da što prije i efikasnije dođemo do naših statutarnih ciljeva. A što se tiče, mi smo relativno mladi kao Save, što se tiče pomoći organa, institucija, sistema Republike Srpske i ostali, na zadovoljavajućem nivou. Možemo tako da kažemo da smo zadovoljni, sami je početak. Što se tiče finansijske situacije, malo, ali kao svako udruženje koje se organizuje iz početka, mi smo savez, mi nismo još proglašani od javnog interesa. Save, još iduće godine ćemo imati to pravo, onda će to biti lakše. Uglavnom, posjećujemo regionalna udruženja, upoznajemo gradonačelnike i načelnike sa radom i tako prvi rezultati su se pokazali veoma, veoma kooperativne su i lokalne zajednice prema regionalnim udruženjima koje pokrivaju po 5, 10, 15 opština. Po našoj procjeni u Republici Srpskoj ima od 1.500 do 2.000 oboljelih od MS-a. Ja pošto 43 godine bolujem od toga, 23 godine vodim regionalno udruženje Regija Birač Srebrenica. Ja sa sigurnošću tvrdim da znam ja najmanje 800 do 1000 ljudi u Republici Srpskoj. Predsjednik Skupštine Saveza oboljelih od multipla skleroze Republike Srpske Branimir Taminđija rekao je da se povećava broj oboljelih koji su na spisku inovativnih terapija. Ove godine je planirano 199 oboljelih, znači 200 oboljelih, da primi inovativnu terapiju, koja znači život oboljelim. Na 2000 oboljelih, koliko se, znači preko 2000 ima oboljelih u Republici Srpskoj, to je veoma mali broj. Kad vidimo zemlje u regionu koje 100% podržavaju i daju lijekove, znači za oboljele od MS-a, nama je žalosna činjenica. Mi smo svi jednoglasni, znači od svih nas oboljelih koji vodimo udruženja, da niko od nas ne želi da primi te terapije. Želimo da mlađi oboljeli prime te terapije, da što duže budu radno sposobni da obavljaju svoje dužnosti. Znači, danas je još jedna tačka, na primjer, pozitivna tačka koja nam je bila na dnevnom redu, to je izmjena pravilnika Fonda zdravstvenog osiguranja o ubacivanju lijekova na pozitivnu listu. U novom pravilniku je definisano da se pacijentska udruženja trebaju kontaktirati i uzeti njihovo mišljenje o svakom lijeku koji se stavlja, znači, na pozitivnu listu. To su veoma velike stvari. Ovim putem se zahvaljujemo Fondu zdravstvenog osiguranja koji je prvi u Bosni i Hercegovini prepoznao to, pošto projekat ide paralelno i u Republici Srpskoj i u Federaciji i u Brčkom distriktu. Predsjednik udruženja oboljelih od multipla skleroze Sarajevsko-Romanijske regije Nataša Tomić naglasila je da udruženje okuplja oko 279 oboljelih od ove bolesti, a u posljednje vrijeme u udruženju se javlja veći broj mladih. Nažalost, u posljednje vrijeme pogotovo imamo veliki, veliki priliv oboljelih i nažalost, reći ću, svaki put kad mi se javi neko, čini mi se svaki put je ispod 30 godina taj neko. Što se tiče tog prijavljivanja samo, kako kažete, i javljanja u udruženje generalno, ljudi su, pa da kažem, imali nekih malo problema sa tim priznanjem, ja sam bolestan, ja trebam negdje da se javim. No, međutim, s obzirom da je to sad u poslednje vrijeme puno više mlađih populacije, za ne povjerovati, ali oni ne bježe od te, da kažem istine, bolestan sam, šta ću, kako je, tako. Tako da svi su se već, dosta njih se javlja u udruženje, družimo se, mislim što se tiče našeg, konkretno našeg udruženja iz Sarajevsko-Romanijske regije, trudimo se da s vremena na vrijeme pravimo sastanke, ne sastanke tipa da nešto radimo, više sastanke da se družimo, da podijelimo probleme, da... Tako da, što se tiče nas, ja ću reći, zahvaljujući opštini Istočno Novo Sarajevo, imamo kancelariju, imamo mjesto gdje možemo da se sastanemo, imamo kancelariju koju, da kažem, ne moramo ništa plaćati u njoj, imamo budžet
opet ću reći od opštine Istočno Novo Sarajevo, koja nas stvarno, bez obzira što nismo opštinsko udruženje, mi smo regionalno udruženje koje pokriva cijelu Sarajevsko-Romanijsku regiju sa 14 opština. Opština Istočno Novo Sarajevo nas je uvrstila u svoj godišnji budžet, tako da imamo ta redovna primanja da možemo i da se družimo i da riješimo, da kažem, sve probleme tekuće koji nam naiđu. Uroš Jovičić iz Ugljevika boluje od multipla skleroze 20 godina. Jovičić je istakao da oboljeli od ove bolesti, između ostalog, imaju problema pri zapošljavanju. Imamo tu banju gornja trepča i još nekih fizikalnih tretmani da se pojačaju. Ostalo je na doktorima, ne možem ja sad pričati, pošto je multipla skleroza bolest koja u stvari nema lijeka. Kod mlađih ona postoje lijekovi koji usporavaju, zaustavljaju, značilo bi to mnogo radi mlađih. Ovo sad ne pričam lično za sebe, meni već imam 53 godine, ne bi značilo, bar po neurolozima, a radi mlađih bi da se poveća broj tih davanja imunokompresivnih lijekova i supresivnih, kako se već kaže, tipa betaferon, gilenija, tisambrita. U Istočnom Sarajevu održana je sjednica Skupštine Saveza oboljelih od multipla skleroze Republike Srpske, na kojoj je usvojen niz izvještaja o radu, kao i program rada za ovu godinu.